izradu ovih planskih dokumenta. Znači, mi ne 16 miliona izdvojeno je za 12 opština koje su dobile sredstva za izradu planova regulacije, a isto toliko novca opredeljeno je u okviru konkursa za oblast zaštite životne sredine. Tako da smo odobrili ipak za finansiranje 25 projekata u okviru 25 različitih lokalnih samouprava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, pre svega za projekte koji se tiču nabavke kanti za domaćinstva, znači u oblasti upravljanja otpadom, za kontejnere za lokalne samouprave, ali i za neke druge aktivnosti vezane za upravljanje animalnim otpadom i za sanaciju zagađenih staništa. I ove godine pokazalo se da je interes lokalnih samouprava na teritoriji naše pokrajine mnogostruko veći nego ponuđena sredstva. Zajedničko je stanovište da bi lokalne samouprave mogle da pripreme projekte koji vrede više stotina miliona dinara, jer postoji veliki broj nagomilanih problema u lokalnim samoupravama. Postoji veliki broj nagomilanih ekoloških problema u lokalnim samoupravama, upravo pre svega vezanih za zagađenje vodotoka, za neadekvatno odlaganje otpada, za probleme sa kvalitetom vazduha, vezano za monitoring životne sredine, za upravljanje zaštićenim područjima, za nedostatak šumovitosti, odnosno zaštitnih zelenih pojaseva, da ne nabrajam dalje. Znači, potrebna su ogromna sredstva da bismo ispunili te osnovne minimalne kriterijume za ulazak u Evropsku uniju, da bi sanirali ekološke crne tačke. Govoreći o gorućim ekološkim problemima, Puzović je naveo i tretman opasnog otpada u Novom Sadu. On je precizirao da u centru Novog Sada postoji skladište sa 5 tona medicinskog otpada, a reč je o lekovima kojima je istekao rok trajanja. Prema njegovim rečima, sekretarijat ne može da reši ovaj problem, jer lokalna samouprava, tačnije grad Novi Sad, nije aplicirao za sredstva po osnovu ovih konkursa.